Prosečna januarska penzija u Srbiji iznosi 37.809 dinara, a već od oktobra 2023. godine bi ovaj iznos mogao da bude veći za dodatnih 3.780 dinara ukoliko penzioneri dobiju povišicu od najavljenih 10%. S tim povećanjem bi iznos prosečne penzije skočio na 41.589 dinara. Prema najavi predsjednika Srbije, penzioni čekovi bi na jesen mogli biti povećani i za više od sračunatih 10%. Prema njegovim rečima, do kraja 2025. godine prosečne penzije u Srbiji bi mogle da budu 450 evra. U Srbiji prosečne penzije po kategorijama iznose starosna 40.620 dinara, invalidska 35.109 dinara i porodične penzije u iznosu od 30.544 dinara. Podsjetimo, penzije su posljednji put povećene u januaru ove godine i to za 12,1%. Prethodno povećanje bilo je u novembru 9% i sa dva povećanja prosječna penzija je uvećana za oko 7.000 dinara. Praktično, nakon prvog uvećanja iznosila je 33.742 dinara, a nakon drugog u januaru 37.809 dinara.